Dobro večer, poštovani gledaoci. Moje ime je Rasim Pavica. Pratite centralni OBN Info. Evo i vijesti koje su obilježile dan. Protesti u Sarajevu. Građani pozivali policiju da pređu na njihovu stranu. Uprkos protesta građana Bihaća, Hamdija Lipovača neće podnijeti ostavku, saopćio na preskonferenciji. Imzo Selimović, direktor Direkcije za koordinaciju policijskih tijela i prije isteka mandata podnio ostavku i povukao aplikaciju za nastavak vršenja ove funkcije. Protesti danas održani i u Bijeljini. Hrvatski premijer Zoran Milanović izjavio da Europska unija nije zainteresovana za Bosnu i Hercegovinu. Na sastanku sa Bostićem i Dodikom Vučić poručio da je interes Srbije u ovim kriznim momentima sačuvati dobru budućnost Republike Srpske. 70.000 Ukrajinaca na ulicama Kijeva. Protesti su i danas glavna vijest koja stiže iz naše zemlje. Slike Sarajeva i danas slike protesta. Više desetina građana okupilo se danas ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu, gdje su nastavljeni mirni protesti. Za sutra su najavljeni protesti podrške građanima Bosne i Hercegovine, i to iz Beograda. Protesti u glavnom gradu Bosne i Hercegovine počeli su u podne pred zgradom predsjedništva. Među zahtjevima demonstranata su puštanje uhapšenih tokom nereda u petak, smanjenje plata i naknada državnim službenicima, smanjenje javnih troškova, te procesuiranje političara i funkcionera koji su, kako ističu, opljačkali Bosnu i Hercegovinu, smjena federalne, ali i državne vlasti. Kompletna vlada, Nikšić mora otići, on još nešto kalkuliše, on misli da će ovo potrebati, ajmo, narod će se smiriti. Neće se narod smiriti dok on to... Oni ako ne daju ostavku, može se desiti da bude 6 puta gore nego što je ovo bilo. Mi smo i dalje i gladni, i žedni, i bosi. I mi vas molimo da se ovo ne svede, da je ovo borba samo na federaciju. Isto stanje kako je u federaciji Republike Srpskoj. Zahtijevajući puštanje uhapšene djece, roditelji i demonstranti uputili su se prema zgradi uprave policije Centar. Okupljenima se obratio šef kriminalističke policije uprave Centar Mirsad Šukić. Jedino je 10 lica predato u nadležnost kantonalnog tužilaštva Sarajevo, samo 10 lica. Pređite na našu stranu! To je policija nakratko i učinila pred zgradom kantonalnog tužilaštva. Specijalci su skinuli kacige i odložili štitove. Od čelnih ljudi tužilaštva kantona Sarajevo demonstranti i roditelji ponovo su zatražili oslobađanje djece. Ja sam otac uhapšenog djeteta koji je proveo veći zatvor, najvjerojatnije već oko 4 sati, Džepa Losanina. Znači, on je po zakonu trebao da bude pušten poslije 24 sata. Taj zakon policija nije ispoštovala. Po naredbi tužilaštva kantona Sarajevo, policija odmah pustila 23 uhapšene osobe na slobodu, dok su za 10 osoba predložene određene mjere. Treba istaći da danas osumnjičeni nisu privođeni u zgradu tužilaštva, znači nikako niti jedan nije bio u zgradi tužilaštva, a za sve dalje informacije trenutno nismo mogli, jer zbog bezbjedonosnih uslova smo evakuisani, tako da dalje informacije ne možemo davati za javnost. Protesti u Sarajevu nastavljeni su pred zgradom državnog parlamenta. A iz tužilaštva kantona Sarajevo upravo je pristigla informacija da je i 10 osoba uhapšenih poslije protesta u petak, koje su bile zadržane u pritvoru, pušteno uz određene mjere zabrane. Ovu informaciju potvrdio je portparol tužilaštva Alen Hamzić. I u Bihaću danas također mirni protesti, i to sa jednom porukom okupljenih demonstranata u grupu pod nazivom Bosansko proljeće. Pregovora, kažu, nema, jedino usvajanje njihovih zahtjeva, među kojima je i ostavka premijera Lipovače, što je on danas na preskonferenciji odbio uraditi. Sa druge strane, također u Sanskom mostu zapaljena je vikendica federalnog ministra razvoja i privrede Sanjina Halimovića.
I u Krajini danas su se održali mirni protesti. Građani su protestovali u Bosanskoj Krupi kao i na gradskom trgu u Bihaću gdje se okupilo oko 200 građana koji su se ogradili od vandala i najavili obračun s njima. U ime organizatora obratila se Aida Sejdić koja je rekla građanima da ostanu mirni te da oni koji žele stvarati nerede ne pripadaju njihovoj grupi. Sejdić je rekla da nema pregovora s vladom nego da će uputiti zahtjeve koje skupština mora usvojiti. U protivnom, kako je rekla, krenuće se u blokadu glavnih saobraćajnica. Prvi od zahtjeva, kako je rečeno, jeste smjena kompletne vlade Unsko-sanskog kantona. Ovo okupljanje je osiguravala policija, a incidenata nije bilo. Održano je i vanredno zasjedanje kolegijuma Skupštine Unsko-sanskog kantona, a nezvanično u poslijepodnevnim satima trebala bi biti održana i vanredna sjednica Skupštine. No, nije bilo mirno u cijeloj krajini. U Sanskom mostu je zapaljena vikendica federalnog ministra za privredu i razvoj Sanjina Halimovića. Riječ je o vikendici koju je Halimović, bivši načelnik opštine, izgradio za vrijeme načelničkog mandata. U gradu na Sani provalničke grupe su u atmosferi haosa izazvanog protestima tokom noći opljačkale veći broj privatnih kuća. Načelnik opštine Sanski most Mustafa Avdagić zakazao je kolegijum opštinskog vijeća zbog stanja u gradu. A u ovim momentima počelo je i vanredno zasjedanje Skupštine Unsko-sanskog kantona. Ukoliko oni podnesu ostavku, podnijet će i premijer Lipovača, koji je danas demonstrante podijelio na nekoliko grupa, između ostalih na huligane, te ljude koji su na demonstracije tu bili sasvim slučajno. Premijer Lipovača je poslao poruku i medijima. U zadnji 72 sata bio sam na području ovog kantona, ove zemlje i najčešće ovog grada i još češće ove kancelarije. Kad nisam bio u ovoj kancelariji, bio sam u drugim policijskim upravama, gdje sam radio operativno s policijom u stabiliziranju stanja i onoga što je iz domena Ministarstva unutrašnjih poslova. Ono što želim posebno da zahvalim svim portalima i svim medijima koji su od ovoga svega počeli stvarati linč protiv mene i moje porodice, od toga da se uništava privatna imovina moje šire porodice, pa do toga da ste mi jučer poslali ljude da zapale živu moju porodicu, moju ženu i moje troje djece, maloljetni koji su u tom momentu bili u kući. Svima vama hvala. Od Krajine ćemo do Posavine i u Bijeljini danas protesti protiv teškog socijalnog i ekonomskog stanja u Bosni i Hercegovini. Danas se na gradskom trgu ispred zgrade općine Bijeljina okupilo oko nekoliko stotina građana. Demonstranti su tražili posao, zdravstvenu zaštitu, promjenu vlasti, kako lokalne, tako i na nivou Republike Srpske. Protesti su protekli relativno mirno, s tim da se jedna druga organizovana grupa navijača Incident usprotivila demonstrantima i uzvikivala parole: ovo je Republika Srpska, Bijeljina je Srbija, nikad federacija, Ratko Mladić. Do sukoba između ovih grupa nije došlo jer se između njih nalazio veliki broj policajaca. Demonstranti su najavili proteste za sutra ispred zgrade općine Bijeljina u 13 sati. Oglasio se i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Moram da kažem da je Republika Srpska odlučna da zaštiti Republiku Srpsku. Svi odgovorni ljudi u Republici Srpskoj izražavaju spremnost da se suprotstave bilo kakvom nasilju i uvozu nemira i demonstracije iz federacije, zašto postoje indikacije da postoje određeni planovi. Postoje organizacije u Tuzli koje žele da obezbede prisustvo demonstranata iz Tuzle i u Bijeljini. Mi za nas je to nedopustivo. Policija Republike Srpske takav uvoz nereda u Republici Srpskoj neće dozvoliti i bit će spriječen svak onaj i procesuiran svak onaj koji to čini. A nakon dodatnih konsultacija, kolegija je Skupštine Tuzlanskog kantona sa predstavnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona zbog sigurnosti učenika odlučeno je da nastave u osnovnim i srednjim školama na području općine Tuzla neće biti do daljnjeg. Kolegi Skupštine i predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova će sutra ponovo izvršiti procjenu stanja sigurnosti, nakon čega će biti donesene nove odluke o izvođenju nastave u školama, a o čemu će javnost biti blagovremeno obaviještena. Osim toga, u Tuzli su se i danas okupili građani kako bi pružili podršku građanima u drugim gradovima Bosne i Hercegovine i kako bi ponovili svoje zahtjeve koji su upućeni zastupnicima u Skupštini kantona Tuzla.
U vezi sa protestima u Sarajevu stiže i reakcija visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Valentina Incka, koji je ocijenio da bi, ako stanje u Bosni i Hercegovini bude eskaliralo, trebalo eventualno razmisliti i o trupama Europske unije. Razmotrit ćemo stanje u Bosni i Hercegovini u utorak 11. februara u Međunarodnom upravljačkom odboru. Austrija će povećati broj svojih vojnika u Bosni i Hercegovini. Ako stanje bude eskaliralo, morat ćemo eventualno da razmišljamo o trupama Europske unije. Međutim, ne sada, rekao je Incko. On je za Bečki kurijer ocijenio da je sadašnje stanje u Bosni i Hercegovini najgore od završetka rata, odnosno od Dejtonskog sporazuma 1995. godine. Iz OHR-a je još podvučeno da je tokom intervjua Incko odgovarao na hipotetičko pitanje novinara. Podnošenje ostavki nastavljeno je u Sarajevu. Direktor Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine Himzo Selimović najavio je na današnjoj preskonferenciji da će podnijeti ostavku na ovu funkciju. Iako se ne smatra krivim za incidente nastale za vrijeme protesta, ostavku podnosi jer u trenutnim okolnostima nije u mogućnosti garantovati sigurnost članovima predsjedništva i uposlenicima ove institucije. Zakonska regulativa u Bosni i Hercegovini je takva da direkcija nema naredbodavnu nadležnost ni prema jednoj policijskoj agenciji. U članu 11 direkcije ima propisana obaveza svih policijskih tijela Bosne i Hercegovine i onih tijela u Bosni i Hercegovini, dakle svih policijskih agencija, da pruže pomoć direkciji kad to zatraži. Ali nema propisana sankcija ako se to ne desi. Mi smo i taj dan, obzirom da je bio ugrožen objekat predsjedništva Bosne i Hercegovine, tražili i angažovanje specijalne policijske jedinice SIPE i kolege su odgovorili da nemaju zakonsku nadležnost da te kapacitete stave u funkciju. Nisam niti mogu prihvatiti da sam kriv za tu situaciju, ali ja sam odgovoran čovjek i sutra kad me članovi predsjedništva budu pitali da li garantujem sigurnost da članovi predsjedništva i drugi uposleni u predsjedništvu mogu potpuno bezbjedno i u normalnim uslovima doći na posao, u ovim uslovima stalnih tenzija ja to ne mogu garantirati. I kao odgovoran čovjek ja ću pismeno obavijestiti nezavisni odbor Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine da podnosi ostavku. A za sigurnosnu situaciju u našoj zemlji brinu i istočni i zapadni susjedi. Stoga su danas održani sastanci u Mostaru i Beogradu. U gradu na Neretvi sastali su se hrvatski premijer Zoran Milanović i predsjedavajući vijeća ministara Vjekoslav Bevanda. Milanović je izjavio kako do protesta u Bosni i Hercegovini možda i ne bi došlo, da je Europska unija imala jasniju politiku prema našoj zemlji, te poručio kako će se zalagati da Bosna i Hercegovina dobije europsku perspektivu. Predsjedavajući vijeća ministara Vjekoslav Bevanda zahvalio se Milanoviću na dolasku, rekavši da je njegov dolazak glas Europe. Evo, ukratko smo u ovom kratkom vremenu obišli 2-3 lokacije da jednostavno se vidi šta se tu dešavalo. Sasvim normalno interes zašto je to tako bilo, zašto nije bilo reakcija i svega ostalog. Ne bih vas previše opterećivao s tim. Nadam se da će vrijeme pokazati zašto je to došlo ovdje, zašto je na kraju izabrani Mostar da se u njemu to desi. Hvala dragom Bogu, nije prešlo u neke međunacionalne sukobe, jer ovaj grad je prepun rana iz prošlosti. Ovakve situacije su vrijeme za potpaljivanje niskih strasti. Ja sam došao smiriti strasti. Odnos Europske unije je odnos nezainteresiranosti. Ne bih rekao zlobe ili zle namjere, nego nezainteresiranosti koja proizlazi iz nezainteresiranosti, ne iz neznanja. Bosna i Hercegovina po meni, i za to ću se zalagati, treba dobiti.